U Zagrebu traje prvi gitar festival. Na njemu su se okupili gitaristi svih profila. Učenici, studenti, profesori, ljubitelji klasične i jazz gitare. U sklopu festivala, uz koncerte renomiranih glazbenika, organiziran je i niz radionica koje našim mladim umjetnicima pružaju mogućnost da uče od najboljih. Među njima je i jedan od najboljih hrvatskih gitarista, Petrit Čeku, te njegov profesor Dževdet Sahadžija. Profesor i bivši učenik na istome mjestu po istome poslu. Obojica u ulozi predavača na prvome zagrebačkom međunarodnom susretu ljubitelja jednog od najpopularnijih žičanih glazbala, gitare. Ne znam da sam se ja odlučio za pedagogiju ili se pedagogija odlučila za mene. Nekak sam se usmjerio uz to i našao sam sebe u tome. Bilo je puno dobrih učenika, a od svih njih se Petric stvarno prirodno naglasio od početka. Kad je tu došao, onda nekak sam mislio kao da smo nakon godinu dana, kao da smo nekak samo njemu izrasla kao neka biljka, samo smo posudu promijenili i naglo je spustio korijene i tako da mu je falilo sunca i vlage, tak bi rekao. I jako se distancirao s talentom i sa svime ono što on ima. Njegova koncepcija rada je izvanredna, izvan serijska nekako. I njegova moć sugeriranja je strašna. Doista on može od učenika izvući nešto što ni on nije znao da je moguće. I da, sad mi je zanimljivo što je on isto tu kao predavač i ja sam isto kao predavač, ali ja se ne osjećam na tom nivou nikošto. Samozatajni umjetnik svjetskog glasa nije štedio pohvale na račun polaznika zagrebačkih orkestralnih radionica. Ipak najviše se divi strpljivosti profesora i uspjehu da iz učenika izvuku ono najbolje. Pokušava se sugerirati nešto što je jako apstraktno. Teško izraziti u riječima, tako da tu i tamo treba koristiti nekakve poetske izraze da se nešto realizira, a opet proces sviranja je dosta konkretan. Mislim, tu se treba proći kroz tehničke detalje, ruke moraju biti koordinirane, tijelo mora biti uravnoteženo, disanje mora biti dobro. Taj proces bi tako rekao, kad neko zgotovi neko jelo i tako, pa onda na taj način nešto izmišlja i onda na kraju ispadne jako dobro. Drugi proces je zato što je jako samostalan, sa svakim pojedincem se mora pristupiti jako, bi tako rekao, pojedinačno. Svaki ima svoje afinitete prirodne i to se mora jako pogoditi i usmjeriti ga. Normalno da je tu faktor darovitosti jako bitan, ali kako to usmjeriti, to ovisi od pedagoga. Zagrebačka gitaristička škola poznata i priznata ne samo u regiji, nego i na cijelom starom kontinentu. Festival gitare zato se već dugo nametao kao potreban i logičan. Lavovskog se posla organizacije prihvatilo nekoliko mladih i etabliranih glazbenika. Vrlo im je ovo zanimljivo jer su stvarno jaka imena ovdje. Zanimljivo mi je slušati njihove koncepte, zanimljivo im je raditi s njima. Pa čak. I ne samo gitaristi, recimo na koncerte nam dolaze i drugi glazbenici jer prepoznaju koje dobre umjetnike imamo. Praktične radionice vrhunskih majstora pohađalo je 100 polaznika svih naraštaja i glazbenih znanja. Relativno kratka druženja iskoristili su kako bi upili barem dio njihova bogatog iskustva. U stvari može dosta naučiti iako je to samo 1-2 sata, ali u tih 1-2 sata možemo vidjeti što koji profesor obraća pozornost i kako drugi ljudi rade, pa je to onda korisno opet na više načina. Moj tata je svirao gitaru i onda sam ja htjela probati, pa sam godinu dana išla na tečaj i onda sam odlučila da bi ja krenula u glazbenu malo ozbiljnije, pa sam onda nastavila i sad sam tu. Na svakom satu se mora naučiti ovoga, što više to bolje, uglavnom. Svaki sat je drugačiji, na nekom satu
ne možete nešto puno primiti, na nekom satu možete da vam se otvori ono vidici, da totalno drugačija percepcija se, ono, sve se izokrene i dobite novu inspiraciju. Voljeli bi vjerovati da će Zagrebački festival gitare postati tradicija. Uostalom, ovakvi su događaji dobra prilika za otkrivanje nadarenih umjetnika, ali i promicanje u poplavi lakih nota zapostavljene klasične glazbe. Zagreb Gitar Festival traje do sutra. Večeras u 20 sati ne propustite solistički koncert Petrita Čekua u Hrvatskom glazbenom zavodu. Završni koncert je sutra u isto vrijeme u teatru ITD.